U Centru za kulturu Senberi održana je komemoracija Panteliji Saviću, odborniku u prva dva višestranačka saziva Skupštine opštine Bijeljina. Pantelija Savić rođen je 1942. godine u Bijeljini. Iza njega je bogata karijera u oblastima društvenog aktivizma, ekonomije i politike. Jedan je od osnivača Srpske demokratske stranke i njen odbornik u Skupštini opštine Bijeljina od 1990. do 1996. godine. Takvi ljudi su dragoceni za svako društvo, jer su u odlučujućim trenucima spremni na donošenje onih važnih odluka, koji su vrlo često i teške. Ali su i ljudi koji donose ideje i u koje vjeruju i istrajavaju na njihovom ostvarenju, na putu i ka konačnom cilju. U periodu smiraja jednostranačkog sistema imao je hrabrosti da bude među pokretačima ideje Srpske demokratske stranke. Savić je bio i dugogodišnji predsjednik mjesne zajednice Dazdarevo, a dobitnik je i više priznanja Skupštine Bijeljine. Ono što ga je karakterisalo je čast, poštenje i sigurno ga kao takvog ću ga uvijek pamtiti. Srpska demokratska stranka u njemu imala čovjeka koji je prije svega volio stranku, volio je grad Bijeljinu, volio je Republiku Srpsku. Veliki dio života posvetio je sportu, naročito fudbalu. Bio je fudbalski sudija, obavljao je dužnosti predsjednika i direktora fudbalskog kluba Sloga. Bio je poznati kao lovac i predsjednik lovačkog udruženja Golub iz Broca, osnivač je preduzeća Savić Company.